Sljedeća tačka dnevnog reda glasi informacija o trenutnom stanju u klubu s aspektom na financijsko poslovanje, pa ću zamoliti direktora kluba, gospodina Miru, da nas izvijesti, ali ne samo o financijskom i o cjelokupnom stanju, da nas malo upoznaje. Članovi skupštine nemaju dovoljno informacija, ja prvi nemam informacija, pa bih volio da nas svi izvijestite, jer nemamo ni jedno drugo ime iz izvršnih organa koji danas nisu došli, da se ne ponavljamo, pa evo smatram da ste vi najinformiraniji da nas obavijestite o nekim i dešavanjima i stanju u fudbalskom klubu Željezničar, a naravno zamolit ću i delegate naravno da pitaju direktora sve ono što eventualno imaju da pitaju. Hvala. Izvolite, gospodine Šiljak. Kao prvo da čestitam novim upravljačkim strukturama na njihovim novim funkcijama. Po ustaljenim procedurama su izabrani. Što se tiče financijske slike fudbalskog kluba Željezničar, nije nimalo sjajna. Mislim da ste svi informisani da odavno je klub potpisao reprogram sa poreskom upravom Središnjeg ureda u Sarajevu na iznos od 1.240.000 konvertibilnih maraka. Tu nam je dosta pomogao naš kolega Mirza Ustamović, koji je u tom trenutku bio u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine, koji je pomogao da se izglasa zakon o sportu, da se kamate otpišu svim sportskim kolektivima u slučaju da izvršavaju obaveze po anuitetima uredno. Fudbalski klub Željezničar po tom sporazumu uredno izvršava mjesečne anuitete i otprilike 53 rate smo platili od 120. Drugi veći problem, poreska kontrola 2015. zatekla je neplaćene doprinose i poreske obaveze u iznosu od 2.200.000 sa pripadajućom kamatom. Fudbalski klub je uložio prigovor. Taj prigovor se nalazi u Federalnom ministarstvu financija. Po mojim saznanjima, jer sam nedavno bio na sastanku poreznoj upravi, da će se Federalno ministarstvo financija očitovati u mjesecu martu. A to znači da kad dobijemo to rješenje od Federalnog ministarstva financija, normalno klub će ponovo uložiti prigovor na to njihovo rješenje, pa ćemo vidjeti što ćemo dalje. Što se tiče stanja na današnji dan, klub ima obaveze prema dobavljačima. Dobavljače možemo svrstati u redovne dobavljače, kao i izvođače građevinskih, elektro i ostalih radova na stadion Grbavca. Obaveze prema dobavljačima na današnji dan iznose 630.000 maraka. Obaveze prema izvođačima građevinskih, elektro radova na današnji dan iznose 225.000. Obaveza prema izvođaču radova koji je promijenio teren, znači govorimo samo o travnatom dijelu, na današnji dan iznosi 315.000 maraka. Obaveze po pitanju hibrida koji je postavljen na terenu iznose 350.000 maraka. O ovoj obavezi prema multinacionalnoj kompaniji preuzeo je Fudbalski savez Bosne i Hercegovine obavezu da će taj iznos platiti. Prije dva dana u klub je došao dopis od Fudbalskog saveza da će on to izmiriti, međutim ne piše kad. Što se tiče ostalih obaveza, klub je prije godinu dana kod Zdirad banke dobio kreditni okvir u iznosu od 800.000 maraka. 800.000 maraka, od tih 800.000 maraka, 160.000 maraka je garancija prema dobavljaču sportske opreme Sport Vision. Znate da nam je sada Umbro ili Ambro sportska oprema. Nakon toga, fudbalski klub ima kredit
od 200.000 maraka koji se uredno u mjesečnim anuitetima vraća. Naš klub također ima revolving u iznosu od 140.000 maraka koji je obnovljen u mjesecu novembru. Revolving u iznosu od 300.000 maraka dospio je na naplatu 21. decembra. Što se tiče ovoga revolvinga, klub je postigao dogovor sa Ziraat bankom da se prolongira do naplate drugog dijela transfera Anela Šabana-Hađovića koji treba da se desi u mjesecu januaru. Ta druga rata treba da iznosi 250.000 eura i od tog dijela će se zatvoriti ovaj revolving u iznosu 300.000 konvertibilnih maraka. Nakon toga, u što sumnjam da će nam Ziraat banka dozvoliti da ponovo možemo aplicirati, ali mislim da nećemo dobiti taj revolving u iznosu od 300.000 maraka. Zatim, klub je ušao u nabavku LED displeja za reklamiranje. Tu je ostala obaveza ukupna od 181.000 maraka. Klub svaki mjesec uredno izvršava svoje obaveze u iznosu od cirka 4.000 konvertibilnih maraka. Ostala je u stvari samo još jedna pozajmica u iznosu od 20.000 maraka. Što se tiče doprinosa, moram se osvrnuti na protekli period da je klub zaista radio u skladu sa svim zakonima i propisima države Bosne i Hercegovine. I treba čestitati bivšim članovima upravljačkih struktura kluba što su doveli klub na jedan zavidan nivo što se tiče poslovanja kluba. Isto tako da im čestitam na unapređenju infrastrukture stadiona Grbavica. Sve je napravljeno stvarno kako treba, bez ikakvih manipulacija i mahinacija. To je vrlo bitno naglasiti. Od ostalih obaveza, klub ima neisplaćene doprinose za mjesec oktobar u iznosu 96.000. Plate kao i doprinosi za mjesec novembar za uposlenike kluba, tu su vam igrači, stručni štab, administracija, omladinski pogon, to vam je u iznosu 225.000 maraka. Nadalje, klub ima obavezu po transferima za igrače koji su nas napustili, kao i sudska tužba i presuda bivšeg trenera Petrovića u iznosu 34.000. Za raskid ugovora igraču Mehremiću je klub ostao dužan 5.000, kao i igraču Projiću u iznosu od 10.000. Sad ćemo malo drugu stranu. Klub ima i potraživanja. Imamo sporna potraživanja koja mislim da se neće nikad naplatiti jer firme nisu iz Bosne i Hercegovine, odnose se na sponzorstvo našeg kluba. Prilike, sporna potraživanja su nekih 20.000. Ovo što je važnije, potraživanje od transfera, svi ovi transferi, potraživanje od transfera dospijevaju u mjesecu januaru. To iznosi 823.000 konvertibilnih maraka. Ja ću sada po redu. AEK, druga rata, za Anela Šabana-Hađovića 688.957 maraka. Udineze za Rijada Bajića 139.594 marke. Partizan za Gorana Zakrća 97.791 marku. Bašak Šehir također za Rijada Bajića iznosu 93.879. Fudbalski klub Sarajevo dužni su 3.450. Od ovoga ukupnog iznosa, kao što sam rekao, 300.000 maraka će Ziraat banka uzeti po uplati AEK-a druge rate za Anela Šabana-Hađovića. Sva ova potraživanja, nadam se i siguran sam da se trebaju desiti u mjesecu januaru. Ima još neko pitanje? Nije. Da.
Dobro, što se tiče infrastrukture. Znači, u proteklom periodu bivša upravljačka struktura sa administracijom kluba imala je nekoliko projekata. Prvi projekat je bio zapadna tribina, drugi projekat istočna tribina, treći projekat je bio teren, četvrti projekat LED display. Evo, ja najbolje da ga ugasim. Još je ostalo projekata koji su započeti i ja se nadam, a i siguran sam da sa novom upravljačkom strukturom će biti završeni do kraja. Moram naglasiti da jedan vrlo važan projekat, to je krov istočne tribine, treba da se radi u saradnji sa Fudbalskim savezom Bosne i Hercegovine. Imamo potpisan ugovor gdje će oni finansirati potpunu izgradnju krova na istočnoj tribini. Do danas Fudbalski savez je finansirao brojčanike ili čitače kontrole ulaska na stadion u iznosu od 400.000 maraka. Isto tako, Fudbalski savez je dao sredstva u iznosu od 100.000 eura kao avans za radove za hibridnu travu. Po tom pitanju sam rekao da smo ostali dužni još 350.000 maraka i da imamo potvrdu od Fudbalskog saveza da će taj dio platiti. Što se tiče sljedećih projekata koji su započeti, znači dobili smo urbanističku dozvolu za krov istočne tribine, dobili smo urbanističku za istočnu tribinu, treba da dobijemo i građevinsku dozvolu koja nije još legalna, jer smo imali problema sa izgradnjom, jer smo trebali graditi prvo pola tribine, pa smo se konsolidovali i shvatili da možemo čitavu tribinu napraviti. Tu nam je potrebna građevinska dozvola, tako da bi nakon te građevinske dozvole mogli krenuti u legalizaciju poslovnih prostora koji se nalaze u istočnoj tribini. Što se tiče južne tribine, južna tribina ima urbanističku dozvolu koja je prolongirana za neko vrijeme dok se ne završi legalizacija istočne tribine i dok se ne završi ova izgradnja krova na istočnoj tribini. Teren je u potpunosti završen, LED reklame su u funkciji, ima još jedan projekat, kako da to kažem, sjeverne tribine, znači vanjska fasada sjeverne tribine za nekih 30.000 maraka mogla bi sasvim drugačije izgledati. Podkonstrukcija i platno, to je da napravite šta god želite za nekih 30.000 maraka. Sve ovo drugo bi iziskivalo veća financijska sredstva i ne bi bilo realno da se to dovede do kraja. Ili ima neko nešto još da pita? Što se tiče administracije u zadnje vrijeme, moram reći da je tu malo poljuljana atmosfera. Ja se slažem da svako od ove djece, ja i zovem djeca, jer sam stariji od njihovih roditelja, da njihova perspektiva, budućnost nije u klubu, a isto tako ta djeca su tako dobro plaćena i oni to vraćaju u klub svojim marljivim, predanim, vrijednim radom. Ali ako vi nekoga iz administracije zovete da dođe u vašu firmu, zašto ga niste zvali u mjesecu augustu, nego ste našli za shodno da ga zovete u mjesecu decembru da bi napravili i urušili administraciju kluba? To je moje mišljenje. I mislim da je ispravno, jer su ovu djecu trebali zvati u augustu, a ne u decembru. Kad su vidjeli da... Molim? I to neću nikad podržati, ni opravdati, ni podržavati te ljude koji su bili u klubu. To im stvarno sporavam. Znači, narušili su prvo ugled i interese kluba kroz osipanje ove administracije. Administracija Fudbalskog kluba Željezničar, mogu reći sigurno da samo možda Zvijezda, Dinamo i Maribor imaju bolju administraciju našeg. A što imaju bolju? Zato što imaju financijska sredstva. Ova administracija s vama je sama izdržala i uradila i dovela do kraja dosta ovih projekata. Sama administracija je bila pokretač dosta ovih projekata.
i moje je samo da pohvalim rad ove administracije. I iskreno mi je žao što se ova administracija osipa, ali to je zahvaljujući ovim ljudima koji su bili prije upravljačkim strukturama. Samo da kažem još jednom, trebali su izvati u mjesecu augustu, kad je bilo toplo, ja se raskopčio do pupka, a ne sada. Toliko, ako ima neko pitanja, izvolite. Evo imamo neki pitanja, pa hajmo onaj nekim redoslijedom, evo, Mirza, jel tako? Evo, izvolite Mirza. Samo kasnije ću izaći govornicu, samo interesuje transfer Anela Šabanađevića, da li je legla prva ta rata? Prva rata u iznosu 200.000 eura je legla. Koliko ukupno iznosi transfer? 450.000 eura. Klub dobiva, tačno? Tako je. Da, pošto je bilo u medijima da dobivamo 1.000.000 eura, pa me to interesovalo. Nisu tačne informacije, tačna informacija je 450.000 eura uz jednu stavku ukoliko se AEK kvalifikuje u ovu Ligu šampiona da će se dobiti 150.000 eura. To je zahvaljujem, to je interesovalo, a kasnije ću znači. Ne. Pod razum. Evo ima i gospodin Pješta neko pitanje. Direktore, može li jedno pitanje, kako vidite sad izlaz ovo administracija, pošto ja smatram administraciju bitnim segmentom rada kluba, pogotovo sad u ovim novim dešavanjima, kako vidite sad... Što se tiče administracija je edukovana i spremna na sve izazove. Znači, ovo sadašnje stanje što je ostalo u klubu je spremno iznijeti sve. Znači, generalnog sekretara nema, ovdje je Maja Hrkalović koja danas vodi zapisnik, spremna je da preuzme ne funkciju generalnog sekretara, nego da preuzme sve poslove i obaveze od generalnog sekretara Amira Duvnjaka, kojem ovom prilikom se zahvaljujem na uspješnom radu i da mu poželim puno sreće u njegovom daljnjem poslu u nekoj drugoj firmi. Znači, potpuno edukovana osoba Maja Hrkalović, inače po struci pravnica. A Murat Hasković? Murat Hasković, njega mijenja Arnela i ona je isto potpuno edukovana da zameni Murata Haskovića. Što se tiče marketinga, Amira Bajrović i Emir Dobrača. Evo, pozivam članove skupštine, naravno, da sada postavljaju pitanja upravo zbog špekulacija koje su bile u medijima. Ovo je mjesto gdje se trebaju postavljati pitanja, tražiti odgovori. Volio bih da čujemo direktora samo kako je stanje sa sponzorima. Pošto smo čitali u medijima, koliko se ne varam, da će se neki sponzori povući, da postoje tu neke polemike i priče, pa evo, da nam i tu... Ja ću reći da je sama administracija, znači, dvije osobe, Amiro Bajrović, Emir Dobrača, normalno uz pomoć sve administracije, je ostvarila 1.000.000 maraka što se tiče sponzora. A ako nema neki sponzora, što su prijašnje upravljačke strukture imale, doće ove nove upravljačke strukture koje će dovesti svoje sponzore. Evo, zahvaljujem direktoru. Ima li još neko da se javlja? Evo, izvolite. Možda samo pitanje vezano za obaveze koje ste nam prezentirali. Da li su sa današnjim danom ili danom vičerašnjim stigle novci od UEFA vezane za europske kupove koje smo ove godine igrali, ili se to na to može računati u nekom kasnijem periodu? Ti novci su došli u mjesecu oktobre, ti novci su potrošeni. Znači, okay, to je bilo iznos od 956.000 maraka. Okay, kako je stanje? Moram napomenuti sada, stanje na računima je nula, računi su svi blokirani, poznata vam je ta blokada i odakle dolazi. Iduće sedmice očekujemo priliv od Fudbalskog saveza, Fond solidarnosti za omladinske škole, to će biti neke 43.000 eura, tako da ćemo deblokirati račune Fudbalskog kluba i račun će svi biti prolazni. Jedno pitanje još, vezano za pozajmice. Tu nam niste informacijali koliko imamo. Pozajmica je u iznosu 20.000 maraka. I sa tim se, jel tako? Sa tim nema više pozajmice. Evo, mi znači, zvolite.
Opet, ova interesuje me vezana za situaciju, odnosno odnos sa kantonom, gradom Sarajevo i ostalim institucijama u BiH. Da li imamo ikakav dodatni budžet, što tako bi se rekla, pošto je sad opraćao, mogli ja improvizati? Znači, sad smo u procesu formiranja ti neki novi vlada i budžeta, usvajanja budžeta, pa sam pročitao tamo dodatno izvještaju da i vlada kantona i grad Sarajevo planiraju dodatni novac za klubove, posebno za nas, pa me interesuje da li imate tu neku informaciju koliko bi mogli u 2019. dobiti novca. Normalno, kao i svake godine, administracija fudbalskog kluba Željezničar aplicira na javnim institucijama za podršku. Počev od opštine Novo Sarajevo, imamo i predstavnika opštine Novo Sarajevo, našu legendu Bulenta Biščevića koji je u toku i ove za narednu 2019. godinu tražili smo da se planira u budžetu opštine Novo Sarajevo veći iznos nego što smo do sada imali. Do sada smo imali 200.000 maraka, sad smo tražili da se taj iznos pojača. Normalno, svake godine tražimo i od kantona, Ministarstva sporta i kulture za razne projekte podršku fudbalskom klubu Željezničar. Moram reći da je prošla i pretprošla godina što se tiče podrške kantona, Ministarstva sporta i kulture bila van serijska. I kanton je bio pokretač zamjene glavnog terena. Druga stvar, grad Sarajevo na čelu sa gradonačelnikom Skakom, ja kažem, grad ima gradonačelnika, grad Sarajevo ima gradonačelnika, kako je Skaka došao na to mjesto. On su već objavili da će fudbalski klub Željezničar i Sarajevo dobiti 80.000 maraka, znači 40 njima, 40 nama, s tim što će za omladinsku školu isto tako izdvojiti 20.000. Zahvaljujem. Kanton će svakako biti, ima kanton još jednu obavezu koju nije ispunio, međutim, iz razloga što su to bile velike predizborne kampanje i nije se stiglo, ali ima stavka u budžetu kantona i za ovu godinu, ja mislim da će to biti iznos od 150.000. Ima ovdje nekoliko prisutnih ljudi koji će zajedno sa mnom gledati da se ta stavka ispoštuje. Evo, zahvaljujem. Buki, izvolite. Još jednom da vas srdačno pozdravim, sve prisutne, da čestitam izabranim dužnosnicima, a kad, da se nadovežem na riječi direktora kad je u pitanju lokalna zajednica, opština Novo Sarajevo za sljedeću godinu planirala u budžetu, znači dodatni 100.000. Ono što je jako bitno, da je prvi put postoji grant za fudbalski klub Željezničar. Mi imamo jednu veliki jedan problem, Adnan je upućen u to jer smo komunicirali kad su u pitanju udruženja posebnog interesa, ne samo za lokalnu zajednicu, nego i za kanton i tako dalje, teško se može izdvojiti i naći ta sredstva. Tako da nije samo to, s te strane opće Novo Sarajevo pomogla, pomaže i pomagat će i dalje i kroz projekte, ljudi iz omladinske škole jako to dobro znaju, tako da i to je jedan vid pomoći, podrške, subvencije, znači troškova, korištenja zemljišta, odnosno teritorije općine Novo Sarajevo. U svakom slučaju produžena ruka i ime općine, ja kažem, i zahvaljujem se i na dosadašnjoj saradnji i direktori svima, ali u svakom slučaju nastavlja se i dalje ta saradnja normalno i bit će sutra i rebalans, evo i njihad je upućen u sve to. Eto, još jedno hvala. Evo, zahvaljujem se Bukiju. Evo, gospodin Pješta. Samo još jedno pitanje. Vidim tamo ovaj teren gdje omladinska trenira i tako dalje. Vidim da se počelo to naplaćivati sad, jel? Plaćao mjesečno javno preduzeće 2500 plus troškovi električne energije, normalno. A prije nije bilo? Prije nije bilo, inače bi to bilo dosta skuplje, međutim, zahvaljujući Bulentu Biščeviću i još nekim ljudima, kroz razne projekte gdje omladinska škola aplicira, mi nadoknadimo tom javnom preduzeću tu mjesečnu naknadu za korištenje tog terena.